بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dobrodošli u još jedno izdanje serijala Ne gubi nadu. Poricanje Kur'ana časnog u cijelosti ili poricanje nekog njegovog dijela je direktan put u propast. Ima ljudi koji odbacuju kur'anske ajete zato što se ne slažu s onim što je Allah tebareke ta'ala propisao u tim ajetima, bez ikakvog razmišljanja o tome da tim svojim postupkom postaju veliki gubitnici, pa makar klanjali namaz, davali zekat i obavljali hadž. U ovu vrstu gubitništva zapadaju i mnogi ljudi današnjice, posebno imajući u vidu smjelost i drskost licemjera i griješnika koji bez imalo ustručavanja napadaju na Allahovu tebareke ve ta'ala vjeru. Onaj ko poriče obaveznost namaza, onaj ko poriče obaveznost posta, onaj ko poriče obaveznost zekata i hadža, taj je zaista veliki gubitnik. Svejedno da li čovjek poricao Kur'an u cijelosti ili poricao neke dijelove Kur'ana, on je gubitnik. Ovdje želim naglasiti da ima i onih koji poriču sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, zadovoljavajući se time da slijede Kur'an pod navodnim znacima. A onaj ko slijedi Kur'an obavezan je da slijedi po kur'anskom tekstu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ja ejuhalladina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul. Ovi koji vjerujete, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku. Dakle, onaj ko odbacuje sunnet Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, taj odbacuje Kur'an. Zašto? Zato što poriče kur'anski ajet i ne samo jedan, nego više njih. Onaj ko vjeruje u Kur'an, taj vjeruje u poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa oni koji poriču sunnet Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, ti poriču i Kur'an. Dakle, poriču Kur'an. Oni koji su se dakle zadovoljili s tim da kažu mi slijedimo Kur'an. Mi ne znamo šta je to hadis, mi ne želimo da slijedimo hadis, ne znamo je li to pouzdano preneseno, mi znamo da je Kur'an objava i mi to slijedimo. Oni ne mogu slijediti Kur'an bez haditha. Nemoguće. Zato što je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem pojasnio ono što je Allah objavio u Kur'anu. Naprimjer, Allah tebareke ta'ala je naredio obavljanje namaza. Naredio obavljanje namaza. I hvali one koji obavljaju namaz. Ali mi ne znamo po tekstu Kur'ana koliko imamo dnevnih namaza. Nego je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem pojasnio nam koliko dnevnih namaza trebamo klanjati i kako ćemo ih klanjati. Način na koji ćemo klanjati. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Klanjajte kao što vidite mene da ja klanjam. Dakle, bez slijedjenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nije moguće slijediti Kur'an. Jer čovjek ne može znati šta je Allah poručio kur'anskim ajetima ako ne zna, odnosno nije prihvatio pojašnjenje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa tako naređeno da klanjaš namaz, kako ćeš ga klanjati? Osim onako kako je to klanjao poslanik alejhi salatu vesselam. Hudu anni manasikakum. Uzmite od mene propise hadža, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Ako ne postupimo onako kako je postupio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kako ćemo obaviti hadž? Dakle, onaj ko poriče hadith, odnosno poriče sunnet, odbacuje ga kao izvor u šarijatu, taj je zalutao s pravog puta i taj je uistinu veliki gubitnik jer poriče i sam Kur'an. Dakle, odbacivanje Kur'ana u cijelosti ili odbacivanje nekih kur'anskih ajeta je put gubitnika. Pa oni koji su se dakle osmjelili da poriču kur'anski tekst pod izgovorom da se oni nešto ne slažu, da oni misle da to treba biti drugačije, sinko, apsolutno nikom nije važno to što ti misliš. To u stvari je samo put tvoga gubitništva. To neće promijeniti ništa kada je u pitanju Allahova vjera. Ako te neko bude u tome slijedio, u tvojoj zabludi, samo će i on
zalutati s tobom i on postati gubitnik. Allahovoj vjeri to neće ništa napakostiti. Niti će Allahovu vjeru to umanjiti. Niti će smanjiti od vrijednosti Allahove tebareke teala vjeri. Apsolutno. Nego je samo gubitak vraćen na osobu koja se tako ponaša. Pa tako vodite računa, dakle, da ne bi kojim slučajem rekli da je dozvoljeno, recimo, piti alkohol. A dozvoljeno je to, samo kažem, u malim količinama, nemojte pretjerivati. Time čovjek odbacuje kuranske ajete. Nije dozvoljeno konzumiranje alkohola i alkoholnih pića. Ni u malim, ni u velikim količinama. Nije dozvoljeno. Pa da ne bi kojim slučajem čovjek rekao, pa dozvoljeno je počiniti blud. Nije dozvoljeno počiniti blud. Pa dobro, nisam ja prisilio ženu da počini blud. Ili kaže žena, nisam ja prisilila muškarca da počini blud. Dragovoljno je to učinio. Što bi to bio grijeh? Grijeh je prijestup. Allah dželešanu je to zabranio. Vola taqrabu zina. Nemojte se približavati bludu. Zabranjeno je da se čovjek približava bludu, a kamoli da ga čini. Onaj ko počini blud, počinio je grijeh prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Onaj ko bi dozvolio činjenje bluda, on time poriče kuranske ajete. Oni koji poriču obaveznost hijjaba, oni koji poriču obaveznost namaza, posta itd. Dakle, oni poriču kuranske ajete. Oni koji govore nisu zadovoljni kako je Allah rasporedio, kako je Allah podijelio nasljedstvo, da je to trebalo biti drugačije, također poriču kuranske ajete. Oni koji ne vjeruju u dan proživljenja, to su oni koji poriču kuranske ajete itd. Onaj ko poriče nevidljivi svijet, poriče svijet gajba, to je veliki gubitnik. Vjerovanje u gajb je čvrsta potvrda svega onoga s čime je došao Allahov poslanik alejhiselatu vesselam, od nevidljivih stvari, stvari koje su skrivene našim očima i našim osjetilima. U nevidljivi svijet se ubraja vjerovanje u Allaha, u njegove meleke, u njegove knjige, u njegove poslanike, vjerovanje u sudnji dan, vjerovanje u Allaha dželešanu, određenje dobra i zla. Zatim vjerovanje u proživljenje nakon smrti, vjerovanje u džennet i džehennem, vjerovanje u kabur, kaburska iskušenja, kaburske patnje itd. Sve je to gajb, sve je to nevidljivo, sve je to nevidljivi svijet, to je nedostupno ljudskom oku, ali u to vjernik vjeruje. Onaj ko poriče nešto od ovoga, taj poriče kuranske ajete. Taj poriče Allahu tebareke teala knjigu. Taj poriče ono s čime je došao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Iako izgleda sasvim obično i jasno da ljudi vjeruju u svijet gajba, poražavajuće je da veliki broj ljudi, pa čak i onih koji klanjaju namaz, ne vjeruju u postojanje, recimo, svijeta džina, ne vjeruju u sihr. Iako Allah tebareke teala u svojoj časnoj knjizi jednu suru naziva surom El Džin. Na više mjesta u Kur'anu spominje svijet džina i sihr. Allah te bareke teala to spominje u Kur'anu. Čovjek kaže, znaš šta, ne vjerujem ja da postoje džini. Kaže čovjek, ne vjerujem ja da je sihr uopće moguće napraviti, da sihr postoji. Pa sinko, Allah dželešanu o tome u Kur'anu govori. O tome Allah u Kur'anu govori. Ne vjeruje u svijet džina, a džini se nastanili u njegovom tijelu. Ne vjeruje u sihr, a sihr ga razorio. Ne vjeruje u postojanje uroka, a urok ga srušio. Sinko, Allah tebareke ta'ala u Kur'anu govori o džinima. I obaveza nam je da vjerujemo u postojanje džina. Kaže Allah dželešanu, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nisam stvorio džine i ljude osim da mi robuju. Allah tebareke ta'ala spominje prvo džine pa onda ljude. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nisam stvorio džine i ljude osim da mi robuju. Dakle, i džini imaju obavezu robovanja uzvišenom Allahu dželešanu, kao što je to i naša obaveza. Kao što je i naša obaveza. S tim da džini slijede šarijat koji je objavljen nama. Slijedi Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Oni nemaju poslanike iz reda džina, nego oni slijede Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem i slijede Kur'an. Oni koji su nekad prisustvovali učenju rukije, imali su priliku da vide kako Kur'an ostavlja traga na džine. Pa kada se uče kur'anski ajeti, džini razumiju Kur'an, vidite ih kako plaču, vidite ih kako cvile, vidite ih kako bivaju kažnjavani zbog toga što odbijaju poslušnost i pokornost uzvišenom Allahu.
Trpe i bivaju kažnjavani Kur'anom zato što su odabrali put gubitništva. Među džinima ima vjernika koji se pokaju Allahu dželešanuhu, prihvate islam i napuste tijelo bolesnika. Ima onih koji odbijaju poslušnost i pokornost Allahu tebareke ta'ala, pa zbog toga pate u tijelu i bivaju na kraju prisiljeni da napuste tijelo bolesnika. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Dakle, svijet džina je istina. I mi potvrđujemo, da je haq, da je istina sve ono što je Allah objavio u Kur'anu. Vjerujemo da je istina sve ono s čime je došao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Zapamtite, onaj ko poriče bilo koji kur'anski ajet, on je gubitnik. Onaj ko poriče bilo šta od propisa koji su došli u Kur'anu, taj je zaista gubitnik. Bojte se Allaha dželešanu. Isputajte svoj jezik. Nemojte govoriti o Allahovoj tebareke ta'ala vjeri osim ono što znate. Sustegnite se. Men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori ono što je dobro ili neka šuti. Men samete neđa, onaj ko bude šutio, taj će se spasiti, taj je spašen. Pa vodite računa o tome šta govorite svojim jezicima. Alladine ateinahumul kitabe jetlunehu haqqa tilaveti, ulaike ju'minune bih, omen jekfur bihi fa ulaike humul hasirun. Oni kojima smo objavili knjigu, pa je čitaju istinito i ispravno. To su oni koji u nju vjeruju. A oni koji u nju ne budu vjerovali, to su sigurni gubitnici. U vezi s tim, Sa'id i Qatade kažu, to su ashabi Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu ističe, tako mi onoga u čijoj ruci moj život. Istinsko čitanje jeste ono kojim se halal dopušta, a haram zabranjuje. Dakle, halal se dopušta, a haram se zabranjuje. Sve ono što je Allah rekao da je dozvoljeno, učimo Kur'an i potvrđujemo da je halal i dozvoljeno ono što je Allah dozvolio. Haram, odnosno zabranjeno je sve ono što je Allah dželešanu zabranio. Čitanje kako je to Allah objavio, kaže Abdullah ibn Mas'ud. Dakle, čitanje kako je to Allah objavio, pri čemu se ni jedna riječ ne može iskriviti, niti bilo što slobodno tumačiti. Nema slobodnog tumačenja. Pogotovo ta slobodna tumačenja koja su suprotna osnovnom smislu kur'anske poruke. Neki ljudi su se upustili u samo tumačenje Kur'ana, pa ga tumače prema svom nahođenju. Nastoje Kur'an protumačiti tako da odgovara njihovim prohtjevima. Oni koji budu radili tako, oni su sigurno gubitnici. Razumijevanje Allahove knjige i sunnata njegovog poslanika alejhi salatu vesselam treba biti u skladu sa razumijevanjem ashaba radijallahu ta'ala anhu. Onako kako su ashabi to razumjeli, to je ispravno razumijevanje Kur'ana i sunnata. Ostanite dalje uz televiziju 5. Vraćamo se nakon kratke pauze. Dobrodošli ponovo u serijal Ne gubi nadu. Kur'an je izvor upute ljudima. Pa i pored toga, gubitnici se ne mogu okoristiti Kur'anom. Subhanallah. Kur'an je dakle uputa ljudima. Ali gubitnik, on je toliko izgubljen da se od Kur'ana ne može okoristiti. Čak se to gubitništvo gubitnika samo povećava poricanjem Allahovih tebareke ta'ala ajeta i propisa. Zbog toga se oni ne mogu okoristiti ni kur'anskim kazivanjima, niti bilo kojim kur'anskim ajetom. Kaže Allah dželle šanuhu: "وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا." Mi u Kur'anu objavljujemo ono što je lijek i milost vjernicima.
a nevjernicima, gubitnicima, on samo propast povećava. Subhanallah. Čitaju ajete, ali se od njih ne mogu okoristiti. Iako je Kur'an, kažem, izvor upute. Zato je vrlo važno da čovjek, kada hoće da uči Kur'an, sam malo porazgovara sa sobom. Da Kur'an želi učiti, da ga želi izučavati, čitati, s ciljem da se od njega okoristi. S ciljem da kur'anski ajeti budu uputa čovjeku šta će činiti i kako će postupati. Dakle, kada hoćemo učiti Kur'an, učimo ga s ciljem da nam Kur'an bude lijek, da on bude milost vjernicima, da se od Kur'ana okoristimo. On je uputa bogobojaznim ljudima, onima koji ostavljaju zabranjeno i koji čine ono što je Allah dželle šanuhu naredio. Počinioci nekih grijeha opisani su kao gubitnici, upravo zbog ogavnosti grijeha koje čine. Ponekad zbog učestalosti tih grijeha, ponekad zbog same veličine i težine grijeha kojeg čovjek učini. Tako su gubitnici oni koji prolijevaju nevinu krv, koji ubijaju nevine ljude. Oni koji se osmjele da ubiju čovjeka koji je nevin. Da ubiju bespravno čovjeka, neka znaju da su zasigurno gubitnici. Kogod bude odlučio da prolije krv nevinog čovjeka, neka zna da je gubitnik. Šajtan će čovjeku uljepšati to djelo dok ga čovjek ne počini. Ali kad čovjek sretne Allaha dželle šanuhu, vidjet će koliki je gubitnik zbog toga što je prolio nečiju krv. Bojte se Allaha dželle šanuhu. I nikada nemojte pomisliti da prolijete krv nevinih ljudi. Gubitnici su oni koji prekidaju sklopljene ugovore. Gubitnici su također oni koji kidaju rodbinske veze. Gubitnici su oni koji siju nered na zemlji. Ovo su dakle sve gubitnici. Gubitnici su također oni koji su sigurni od Allahove kazne. Oni su ubijeđeni da ih Allah neće kazniti. Taj čovjek je zasigurno gubitnik. فَلَا يَأْمِنُ مَكْرَ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْخَاسِرُونَ, kaže Allah جَلَّ شَانُهُ. Allahove kazne se ne boji samo narod kome propast predstoji. Samo gubitnici. Samo se gubitnici, zapamtite, ne boje Allahove kazne. Kogod kaže za sebe da njega Allah neće kazniti, kogod se osjeća sigurnim od Allahove kazne, neka zna da je gubitnik. Neka zna da je gubitnik. Svaki istinski vjernik u Allaha tebareke ta'ala strahuje od Allahove dželle šanuhu kazne. Niko od nas ne zna kada će preseliti svome gospodaru i ne zna hoće li mu njegov gospodar primiti djela. Čovjek klanja, posti, čini dobročinstvo, uči Kur'an. Dobročinitelj je prema roditeljima, prema rodbini, prema komšijama. Dobročinitelj prema porodici, ispunjava svoje obaveze, ostavlja zabranjeno. Ali ne zna je li mu njegov gospodar primio djela. Zato čovjek živi na dunjaluku između straha i nadi. Strahuje od Allahove kazne, a nada se Allahovoj milosti. Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, kaže: mu'min radi dobra djela i opet se plaši i strahuje. A pokvarenjak radi zlodjela, pa se i pored toga osjeća sigurni. Osjeća se sigurni jadnik, a zasigurno je gubitnik. Kako čovjek može biti siguran da ga Allah neće kazniti? Je li to neki ugovor potpisao? Kako si siguran? Niko nije siguran da ga Allah neće kazniti. Zato se bojite Allaha dželle šanuhu i vodite računa o djelima koja činite. I kada činite dobra djela, s razlogom trebate strahovati da li će vam vaš gospodar vaša djela primiti. Gubitnici su također oni koji imaju loše mišljenje o Allahu dželle šanuhu. Također su gubitnici i oni koji su dozvolili da ih njihov imetak i potomci
zabave od sjećanja na Allaha dželešanu. Ja i ohledine amenu. La tulhikum amualukum wala auladukum an zikrillah. Omen jef'al dhalike fa ulaike humul hasirun. O vjernici, neka vas imanja vaša koja ste stekli, neka vas imanja vaša i djeca vaša ne zabave od sjećanja na Allaha. A oni koji to učine, bit će izgubljeni. Subhanallah, čovjek trčkara za dunjalukom, trčkara, nastoji da stekne što više imetka, a zaboravi na Allaha dželešanu. Još da stvar bude gora, počne govoriti kako nema vremena da klanja namaz. Klanjaš namaz? Kaže, klanjam kad god stignem. Klanjaš namaz? Kad god imam vremena, klanjam. Subhanallah. A zbog čega nemaš vremena? Pa kaže, radim, šta ću? Mora se raditi. Pa činjenica je, mora se raditi, treba se raditi. Ali, Allahovo pravo je ispred svega ostalog. A Allah vam daje obskrbu. Nahnu narzukukum va ijahu. Mi obskrbljujemo i vas i njih. Sva obskrba dolazi od Allaha uzvišenog. Pa kako da mu ne budemo zahvalni? Ha, lako je tebi pričati, imaš ti kad pričat. Lako je tebi, ja moram raditi u firmu. Trebalo bi vas sve zaposliti da idete raditi u firmu 8 sati, 10 sati, pa da vi vidite kako to izgleda. Sinko, šta ti znaš o mom životu? Ne znaš ništa. Ne znaš čega sam se ja sve u životu odrekao. Ne znaš. Apsolutno ne znaš. Zašto sudiš tako? Ne znaš čega se čovjek u životu odrekao. I na kakva sve iskušenja u životu je naišao. Zato, sinko, nemoj se pravdati time, govoreći, lako je tebi to govoriti. Ako je lako govoriti, i ako je lako biti u tuđoj koži, pokušaj, pa ćeš vidjeti da li je to lako. Šta je to lako? Šta znaš na kakva sam iskušenja ja u životu naišao? I šta znaš šta sam ja sve u životu ostavio? Možda ono kroz šta si ti prošao u životu nije vrijedno spomena u odnosu na ono što sam u životu prošao ja ili neko drugi. Zato, sinko, ove riječi razumi dobronamjerno i vodi računa o svojim postupcima. Razmišljaj o svome stanju, razmišljaj o svome namazu. Allah Đelešanu je propisao namaz i meni i tebi. I ja sam obavezan da klanjam namaz i ti. I ja treba da učim Kur'an i ti treba da učiš Kur'an. I ja treba da ispunim svoje obaveze prema Allahu i ti trebaš da ispuniš svoje obaveze prema Allahu. To je obaveza svakog od nas pojedinačno. I nemamo apsolutno nikakvo pravo, odnosno ništa nam neće biti od koristi. To što ćemo mi govoriti, onome je lakše, onome je teže. Sinko, ti ispuni svoju obavezu. Kome je lakše, kome je teže? Uvijek su tuđi poslovi lakši. Eke, onome je lahko, meni je teško. Onome je lahko, meni je teško. Onome je lahko, meni je teško. Kad je tako lahko, da sinko, kušaj se, radi njegov posao. Pa ne znam ja to raditi, pa eto vidiš da nije lahko. Ako je lahko, i ti bi to radio. Zasigurno. Lahko je pričati o vjeri. Ko je lahko pričati, da sinko, probaj pa pričaj. Lahko je raditi taj posao. Jeste lahko kad gledaš, kad neko drugi radi. Kad dođete i pogledate stolara kako obrađuje drvo, izgleda vam lako. A kako je to lako? Sjednete i gledate Schneidera kako šije nešto i kažete, a jeste lako, pritisne se papučica, drži se samo materijal i ide to perfektno. To je tako lako, jednostavno, to apsolutno nema nikakve poteškoće. Da sjedni ti. Sjedni za mašinu pa pritisni papučicu. Ili dođi za mašinu pa obrađuj drvo pa da vidiš. Je li to lako? Pa dobro, nisam ja to radio. Pa to vidiš da nije lako. Jel vidiš da nije lako? Najlakše je sjediti i pametovati. Sjediti i pametovati, to je najlakše. Kritikovati drugog za uloženi trud je uistinu pogrešno. Nemojte se zanimati time i gubiti vrijeme u životu na ovom svijetu. Nemojte gubiti vrijeme bez veze. Jer to je sve upropašteno vrijeme. Kada bi samo znali koliko truda leži iza jedne ovakve emisije, vjerovatno mnogi ne bi mogli ni zamisliti. Vjerovatno, ne bi mogli ni zamisliti. Koliko truda leži samo iza jedne ovakve emisije, koja izgleda sasvim jednostavna. Kada čovjek sjedi i gleda.
malo ću slušati, malo ne moram, mogu kritikovati, mogu pričati. A trud koji čovjek uloži je uistinu ogroman. I tako i za svih poslova koje ljudi radi. Ali tako, kada bi neko, recimo, napravio jednu običnu saksiju za cvijeće, obična saksija za cvijeće, hajmo reći da je napravi čovjek od betona. Pa daj, šta je to? Pa to je samo jedan komad betona. Vidite koliko je to malo, gleda. Pa to je vrlo jednostavno. Pa to stvarno, pa ne znam, pa šta to? Što to preveličavamo da je to neki majstorluk? To je vrlo jednostavno. Otiđite ljudima koji rade betonsku galanteriju pa ih pitate je li to jednostavno. Šta mu je sve potrebno da bi to napravio? Potreban mu je kompletan alat. Potrebni su mu kalupi za to. Potrebna mu je tečnost kojom će kalupe namazati. Potrebno je adekvatno vrijeme, voda, cement i sve ostalo. Ako stavlja još neke boje unutra, i to mu je potrebno. Potrebno je da kupi, dakle, kalupe za to koji znaju biti tekako skupi. Potreban mu je sto za vibriranje i tome slično. Dakle, sve ono što je potrebno da bi se proizveo jedan, da bi se proizvela jedna takva saksija. Pa da, to je jednostavno. Jeste jednostavno sjediti i pričati. Sve to jednostavno sjediti i pričati. Najlakše je sjediti i komentarisati. Čitav život proći i provesti, dakle, u nekim beskorisnim komentarima. Nastojte se ustegnuti od beskorisnih komentara. Nastojte da se od toga ustegnete. Allah dželle šanuhu vas nagradio. Činite dobra djela i nemojte gubiti vrijeme u životu. Nemojte gubiti vrijeme u svome životu. Kajat ćete se kada sretnete svoga gospodara za izgubljeno vrijeme. Kajat ćete se. Jer čovjek gubi vrijeme. Odlazi mu u nepovrat. Odlazi dio njega. Neće to više moći nadoknaditi. Gotovo, to je vrijeme prošlo. Nećeš više ništa moći nadoknaditi. Kad sretneš Allaha dželle šanuhu, vidjet ćeš da je bilo korisnije da si uradio neko dobro djelo nego što si bez ikakvog povoda komentarisao stvari od kojih nemaš apsolutno nikakve koristi. Molim Allaha dželle šanuhu da nam podari zdravlja i rahatluka u životu na ovom svijetu, da nas učvrsti na pravom putu, da nas pomogne u ispravnom razumijevanju vjere. Molimo te, gospodaru naš, sačuvaj nas svega onoga što je štetno po nas. Sačuvaj nas svih dijela koja vode u pravcu gubitništva. Wa ahiru da'vana en alhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.